I za kraj, paralele u ovoj sezoni nastavljaju sa svojim serijalom Jedan dan u životu eurozastupnika. A kada su tema europski fondovi kao danas, logično je predstaviti jedan dan u Štrasburu zastupnice HDZ-a i europskih pučana Ivane Maletić. Skučeno je u uredu Ivane Maletić u Štrasburu. Ona i njezine 3 asistentice jedva stanu u sobicu 3x3. Na rast, a oni imaju, znači, pretpostavke su... Dobro da tu nije i 5. član Ivan Dvornik, jedini muškarac u ekipi. Netko je morao ostati u bazi u Briselu. Jako puno je u biti dokumenata koje treba iščitati i paziti da nešto ne promakne i naravno reagirati. I to je važno i to nas naravno stalno brine da ne bi nešto propustili na vrijeme onda reći i uključiti se u neke rasprave, posebno one koje su bitne za Republiku Hrvatsku. Dan često počinje radnim doručkom, obično u 8 sati, ali nekada i od 7 ujutro. Predaha nema ni za prvoga dnevnog obroka. Tijekom dana uglavnom se radi po odborima ili na plenarnoj raspravi ako su u Strasburu. Ta rasprava traje od jutarnjih sati od 9 navečer do ponoć. Najčešće, evo sinoć je u 11 sati, mi smo u 11:15 izlazili iz parlamenta, znači završila je u 11, što je kao još rano jer zna trajati i duže. Maletić je u odboru za ekonomsku i monetarnu politiku te odboru za regionalni razvoj. Htjela bi i u proračunski odbor, ali sve to ne bi stigla. U 12 sati je glasovanje i onda u 2 sata imamo preparatori meeting, znači pripremni sastanak za odbor koji će se održati u Briselu. Ovaj će biti duži zato što smo pripremili važna usmena pitanja sa rezolucijama i tražimo posebne rasprave u parlamentu. Jedno sam čak ja inicirala. Zastupnica odlazi na glasovanje uskim hodnicima parlamenta. Asistentice ostaju pripremati daljnje poslove. Ovo je priprema obrazloženja glasovanja. Znači u 12 sati kreću glasovanje, nakon toga zastupnici obrazlažu zašto su glasovali i kako u pojedinoj temi i onda mi pomažemo zastupnici pripremiti materijale. Andreja Vodanović je asistentica u uredu Ivane Maletić. I nije to sve što radi. Dogurala je i do mjesta tajnice u mladeži europskih pučana. Za nju ovo nije usputna stanica, već stepenica u političkoj karijeri. Asistenti ugovor potpisuju sa zastupnikom do isteka njegova mandata, u ovom slučaju do 2019. Svi u uredu se slažu. Jako je dinamično, ali zadovoljni su što su ovdje. Evo, ugodno sam iznenađena koliko posla ima i kako su svi u biti raspoloženi za davanje i savjeta i pomoć. Ne ide sve uvijek glatko, čak ni u istoj političkoj skupini. Ovaj tjedan imamo ovako malo neke problematične teme koje klub zastupnika Europske pučke stranke još uvijek raspravlja, tako da smo dosta aktivni oko toga i svi zajedno pokušavamo naći nekakav zajednički dogovor kako glasati. Upravo zbog toga je popodne zastupnica Maletić na pripremnom sastanku svoje skupine u parlamentu. Dogovor prije zauzimanja zajedničkog stajališta pučana, preporuke pri glasovanju. Nešto je potrebno uskladiti ili raščistiti sa slovenskim kolegom, takozvanim izvjestiteljem u sjeni za temu rasprave. Ja sam dala jedan amandman koji mi je jako bitan, pa sam s njim razgovarala da slučajno se ne dogodi da ga ispusti u pregovorima sa drugim izvjestiteljima u sjeni izvjestiteljem, pa je on obećao da se bori za to i da to mora ostati. Amandman je ostao, a zastupnica Maletić vratila se u svoj ured, jer tek je 15 sati, prošla je polovina uobičajenog radnog dana u Štrasburu.